Siromaštvo i tranzicija u Srbiji studiranje čine teškim i stresnim, a studentsko zdravlje sve lošijim. Sistematski pregledi ukazuju na porast anemije i astme, a raste i broj obolelih od dijabetesa i malignih bolesti. U Srbiji studenti upozoravaju da više nemaju ni besplatnu stomatološku zaštitu. Nije istina da je zdravstvena zaštita studenta dobra. Studenti koji imaju preko 26 godina i studenti koji su zaposleni ne mogu da se leče u studentskoj poliklinici. Šta je to dobro? Studenti koji su iz unutrašnjosti moraju da putuju pod temperaturom i bolesni u svoje gradove da bi se lečili. Šta je to dobro? Izjava koju su dali ljudi iz Ministarstva zdravlja da savjetovište na studentskoj poliklinici i dalje postoje ipak nije tačna. Naime, jedino savjetovište koje postoji to je savjetovište za prevenciju HIV-a, a u prethodne 3 godine 9 savjetovišta je ipak ukinuto i nije u funkciji što bi trebalo da bude. I dok se, kako tvrde lekari, i studentske poliklinike otpuštaju više lekara i saradnika, neredovno isplaćuje plata stomatološkoj službi, ukidaju konsultativna i onemogućava otvaranje preventivnih savjetovališta, aktuelna direktorka u zavod zapošljava dizajnerku kostimografa i za istu osobu u zdravstvenoj ustanovi sistematizuje novo posebno radno mesto. Lekari tvrde da je Ministarstvo zdravlja i ovome obavešteno, ali da nije reagovalo. O svemu ovome direktorka studentske poliklinike Libija Dimitrijević nije želela da govori za B92.